No koliko god da zaista Amerika i želi i prepoznaje, na primer, i Srbiju kao lidera u regionu, kao najznačajnijeg igrača tu, vi kažete u regionu, na Balkanu, Helmu ili već kako, ali su ti odnosi narušeni i stalno se pomalo podrivaju i truju upravo sa ovakvim akterima kakve pominjem. Da, ali ja bih vas pitao nešto, pošto je to isto malo zbunjujući podatak za ovog nesrećnika koji je, eto, hteo da uđe u istoriju, ušao u istoriju, ali je nažalost svoju, jeli, sebi presudio, a ne onome kome je hteo. Thomas Crooks, on je tamo kao negde zaveden da je valjda glasač republikanske stranke, a dao je donaciju demokratskoj stranci. O čemu se tu radi? Ništa nije to iznenađujuće. Svaka država u Americi ima svoj izborni sistem. Znači, izborni sistem nije centralizovan od strane federalnog državnog sistema, već svaka država uređuje svoj glasački sistem. Pensilvanija, na primjer, kao i mnogo drugih država, imaju taj takozvani sistem open primaries. Šta znači to? Ti preliminarni izbori koji se dešavaju na demokratskoj i na republikanskoj strani, koji obično počinju tu negde od januara, neki su u martu, neki su traju čak tu negde i do jula, augusta, na Floridi, na primjer, mi imamo čak i do augusta. Za primarne izbore, iako ste demokrata, i on jeste donirao demokratama kroz ovaj Act Blue, to je ta platforma demokratska, i donirao je zvanično Bajdenovski glasač. Mislim, pitanje, tu sada mrtva usta ne govore. Možemo mi sad tu da špekulišemo šta i kako je, ali evo, iako je tako, i to smo već ispratili, jeste on glasao za demokrate, jeste njima donirao, u otvorenom primary sistemu ti možeš da se registruješ kao republikanac ili demokrata. Mnoge demokrate su se i u ovom izbornom ciklusu i u prethodnim obično se registruju kao protivnički tim da bi glasali, na primer, protiv Trumpa u tom primary. I on se je tako registrovao kao republikanac da bi glasao, jer vi kao republikanac ili demokrata nemate sve kandidate na jednom listiću. Republikanci dobijaju republikanski listić, demokrate dobijaju demokratski listić. Znači, to su, samo da objasnimo gledalcima, to primaries, to su izbori ko će biti kandidat te i te stranke. Da. Znači, on kao republikanac, tako kako je upisan, on onda glasa ko će da samo bude... Samo za republikansku listu kandidata. I onda oni mogu tako da naprave veštački da, na primer, predlože nekog, da se dogovore da bude neki deseti, a ne Trump. Recimo, da glasaju sve, za nekog sve demokrate su mogle u Pensilvaniji da se registruju u tom kontekstu kao republikanci i da, na primjer, glasaju za Nikki Haley. Da. Što se je desilo u određenim krugovima, gde je Nikki Haley, ne znam, u ovom distriktu, odjednom, obično su to ti plavi distrikti, odjednom je Nikki Haley naprasno pokupila gomilu nekih glasova. A predsednik Trump je pokupio ono što mu je i sledovao.